Господине Јанковиќ, оно што е во фокусот на вниманието изминативе неколку денови, барем во Македонија, несомнено дека има интереси во Србија, тоа е бегството на поранешниот премиер Никола Груевски во Унгарија. Предпоставките се дека ако бил со возило, тогаш мора да ја помине Србија. А вие утрово издадовте едно соопштение во кое што велите дека Вучич сигурно му има помогнато на Груевски, на некој начин со тоа размислувал како ќе бега во иднина, како тој ќе бега во иднина. Имате некакви конкретни сознанија дека Вучич му помогнал на Груевски или? Ja sam ozbiljan čovjek i ne bavim se spekulacijama, ali do sada je Srbija služila kao utočište za brojne slične slučajeve iz Bugarske, iz Rumunije, iz arapskih zemalja. Veza Gruevskog i Vučića je potvrđena na mnogo načina, pa i onim nerazjašnjenim događanjima u Sobranju kada je agent Srpske tajne službe učestvovao u tome. Naravno da postoji niz razloga zbog kojih imamo potrebu da se pitamo, što sam ja juče javno i uradio, da li je Srbija učestvovala u tome i ako jeste, da obećam da će taj neko kada dođe do promene vlasti morati da odgovara. Jer nije samo u interesu Makedonije da kriminalci i korumpirani političari odgovaraju, to je u interesu i Srbije, u interesu celog našeg regiona. Mi smo toliko povezani da moramo da očistimo region od takvih stvari. Така, но некој би рекла дека како опозиција вие дури имате и право тоа да го говорите. Затоа прашувам дали имате конкретни сознанија за вмешаност на српските служби во транзитот на Груевски од Македонија кон Србија до Унгарија. Ponavljam, bilo bi neozbiljno ako neko kao ja, ako nema pristup podacima tajnih službi, informacijama iz policije, satelitskim snimcima, izveštajima iz beogradskih restorana koja gde je ručao, nadzora nad stranim diplomatskim predstavništvima, ako bih tvrdio kao da imam dokaz, ali nažalost na Balkanu se već dugo naše političke elite, korumpirane političke elite, populističke političke elite dogovaraju i stvaraju zonu, sigurnu zonu za korumpirane političare, a ne sigurnu zonu za građane. I dodatno današnje nespretno, na svaki način nekorektno i neozbiljno pisanje dnevnog lista Politika o tome da je pobegao avionom, aviokompanijom koja je prestala da postoji pre više od 5 godina, dodatno još jednom pobuđuje sumnju. Nemamo šta drugo da radimo kao u ovom momentu kao opozicija, ali kao građani da tražimo da se ova stvar razjasni, jer još jednom nije u pitanju samo Makedonija, u pitanju načina koji živimo. Ako ovakve stvari ne razjašnjavamo i ako one ne prestanu, zauvek ćemo živjeti kao siromašno društvo bez institucija i bez vladavine prava. Виктор Орбан, премиерот на Унгарија, се појави на неколку митинзи, дали со видеопораки, дали директно во Македонија, каде што му даваше поддршка на Груевски. Вучич од друга страна тоа не го правеше, меѓутоа во јавноста се стекнува дојам дека сепак и Вучич е исти политички профил како и Груевски. Кој би бил интересот на српските власти или на председателот за да го помогне целиот овој процес, ако се докаже дека е така? Ja sam juče u saopštenju pitao da li je pomogao zbog toga što je možda to tražila neka treća zemlja ili u tome ima i njegovog sopstvenog interesa, razmišlja da će se sutra i on naći u istoj situaciji pa bi voleo da i njemu neko pomogne. Zato što zaista način na koji je vladao Gruevski u mnogome podsjeća na način na koji vlada Vučić, to je vlast uz zloupotrebu institucija, uz medijsku propagandu, uz izborne mahinacije, uz zloupotrebu tajnih službi i nije za čuditi se ako jednog dana i Vučić bude izašao pred lice pravde zbog svega onog što danas radi, kao što je Gruevski pred licem pravde u Makedoniji. Nažalost, naš ceo region je žrtva, taoc takve vrste političara iz prošlosti koji ne rade u interesu građana, nego čija je jedina politika opstanak na vlasti i ekonomsko izrabljivanje naših ljudi. Tako da oni jedan drugom imaju sve razloge da pomognu. Onog momenta kada jedan od njih padne, ceo niz
je u opasnosti, oni se jako, jako dobro drže. Krajnje vreme da građani našeg regiona takođe počnu da se drže zajedno i da insistiraju, da pomognemo jedni drugima da se izborimo sa ovakvom vrstom vlasti koja ne pripada 21. veku ni Evrope. Кога велите трета земја, трета страна, алудирате на руското влијание во Србија, бидејќи тоа е дел, несомнено, не може да се скрие, бидејќи е дел од темите кои што медиумите ги третираат, има се повеќе написи, имало и низ годиниве, дека Русија, ако не толку многу во Македонија, тогаш во Србија секако има интерес. Сметате дека Русија е таа трета страна или? Nesporno je da ne samo Rusija, već i Amerika, i Brisel, i London, ali Rusija posebno u poslednje vreme ima interes na Balkanu. I nije sporno da nekim od velikih zemalja čak ne odgovara, posebno u poslednje vreme, stabilizacija Balkana i jačanje Evrope. Upravo suprotno, čini se kao da je potreban trn neki u telu Evrope koji će da je oslabi, a Evropa sama nije dovoljno u ovom momentu stabilna. Dakle, meni nije problem to što neke druge zemlje možda imaju svoje nacionalne interese koje ispoljavaju tako što će da destabilizuju naše zemlje. Ali mi je strašan problem što naše vlasti ne rade u nacionalnom interesu naših zemalja, nego se priklanjaju i izvršavaju naloge nacionalnih, koji potiču od nacionalnih interesa stranih zemalja. Dakle, ne sme biti ništa iznad nacionalnog interesa Srbije. Ono što upravlja radom srpskih državnih organa i institucija, nažalost u ovom momentu to nije tako, a naš suštinski zadatak će biti da vratimo upravo to, dakle, vladavinu prava i naše nacionalne interese, a u našem nacionalnom interesu je da kriminalci odgovaraju, da politička korupcija u našem regionu prestane i mi to ne možemo rešiti pojedinačno. Dakle, ako je Srbija zemlja političkog kriminala, ne može taj politički kriminal da se ne preliva na Makedoniju, na Crnu Goru, na Bosnu i Hercegovinu, na Hrvatsku i obrnuto. Nadam se i mislim da je to jedini spas u stvari da se naš region izdigne iz ove mučne situacije već decenijama, da prestanemo jedne druge da smatramo za protivnike i što se mene tiče i Pokreta slobodnih građana i građanskog bloka, što stabilnija Makedonija, što stabilnija Crna Gora, stabilnija Bosna i Hercegovina, Hrvatska, to je bolje i za Srbiju. Što demokratskija Srbija, to je bolje i za Makedoniju. To je razlog zbog koga smo ustali protiv veoma, veoma sumnjive mogućnosti da je Srbija učestvovala u nečemu čemu nije smela da učestvuje. Иднината на сите овие земји кои што ги споменавте е во Европската Унија? Nisam vas razumeo, kako? Иднината, будуćност на сите овие земји кои што ги споменавте е во Европската Унија? Целиот Балкан? Ja verujem da jeste u Evropskoj uniji naša budućnost, ali naša budućnost će ostati sa nama. Dakle, nećemo mi da odemo u Evropsku uniju, mi ćemo da ostanemo da živimo ovde. Suština u stvari da način kvalitetnog političkog života uređenih država uvedemo kod nas, da Evropu, ono zbog čega smo poželeli da budemo članovi Evropske unije, da u stvari to zaživi kod nas. Ja želim Evropu u Srbiji, a ne Srbiju u Evropi. Ne samo Srbiju u Evropi. За крај би ве прашал само дали би предупредиле, дали би предпоставиле дека Србија, која што е претендент за Европската Унија, исто како и Македонија, а ако истрагата покаже дека сепак имала улога во овој транзит на поранешен премиер кој што треба да отслужи затворска казна според одлуката на судот, очекувате ли Европската Унија да има nekakvi merki, da li ќе влијае тоа врз Србија? Ja vidim danas Evropsku uniju na dva načina. Jedan je njena administracija koja se pomalo otuđila od autentičnih ideja i vrednosti Evropske unije i dosta gleda na onu takozvanu stabilokratski način vladanja. Dakle, dajte da ne pravimo nikakvu gužvu, da govorimo da je sve u redu, da se pretvaramo da ne vidimo problem. Problem ogroman postoji. Da li će ta birokratska Evropska unija
nastojeći da na svojim idućim izborima izađe kao da je sve u redu, da je sve super, da su samo uspehe postizali, nastojati da smanji značaj ovog događaja, ili će autentična Evropska unija sa evropskim vrednostima reći ne, ovo se u uređenim društvima ne sme dešavati i mi vam kažemo, ako želite da budete deo našeg kluba, vi to morate da kaznite, da to sprečite. Ja to ne znam, ali i ne želim da se bavim njima. Ovo je prvenstveno sa ili bez Evropske unije, ovo je pitanje demokratije u Srbiji, demokratije u Makedoniji, koje su neraskidivo povezane, demokratije u Bosni i Hercegovini, u našem regionu. Sa ili bez Evropske unije, građani našeg regiona moraju da shvate da se mi moramo izboriti sa ovim. Da li će nas Evropska unija prekorevati ili ne, to nas zavisi od niza okolnosti. Mi zbog sebe ove stvari moramo da prekinemo.